Republika Srpska kao izraz političke volje srpskog naroda u to vrijeme bila je refleksija na rušenje Jugoslavije. Konkretne okolnosti tih mjeseci bile su činjenici da je raspadom bivše Jugoslavije, odnosno odlaskom Slovenije i Hrvatske, raspadala se Jugoslavija i da su Bošnjaci u vidu Alije Izetbegovića podržali raspad Jugoslavije i formiranje takozvane nezavisne Bosne i Hercegovine, o čemu se vodilo i parlamentarne debate. Ja ću vam reći da sam bio u parlamentu Bosne i Hercegovine, Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine, u njenom prvom višestranačkom sazivu. Bio sam poslanik koji sam veoma dobro razumio događaj. I bio sam tada veoma opredeljen Jugosloven i moja politička opcija je bila borba za Jugoslaviju i jugoslovenstvo kao opciju saradnje među narodima i republikama. To je neko srušio, ja nisam. Ja se sada potpuno shvatam da sam bio u velikoj zabludi što se tiče Jugoslavije i jugoslovenstva i mislim da je to bila i najveća zabluda srpskog naroda koji se borio i za jednu i za drugu Jugoslaviju, donoseći slobode drugim narodima, pa i Bošnjacima i Hrvatima, i stvarajući Hrvatsku i Sloveniju i druge republike. Srpski narod je od početka kvalifikovan kao onaj koji je navodno neki remetilački faktor. U takvim uslovima raspada bivše Jugoslavije mi smo već u novembru ranije, prije 9. januara, donijeli odluku u Skupštini u Bijeloj sali Skupštine Bosne i Hercegovine. Bila je Skupština srpskog naroda, ja sam isto na toj sjednici prisustvovao. To je bilo u novembru mjesecu 1991. godine i to je bio naš odgovor na unilateralne poteze Alije Izetbegovića i njegovih sljedbenika da se formira Bosna i Hercegovina posebna država. Mi to nismo željeli ni tada i sada samo prihvatamo međunarodni sporazum koji nas drži u Bosni i Hercegovini. Mi smatramo da je Bosna i Hercegovina zemlja zablude i da ona kao takva na bazi raspada bivše Jugoslavije nije mogla da preživi, ali to je bio kontekst velike političke moći, oni koji su tražili rješenje i mi prihvatamo Dejtonski sporazum, prihvatamo da budemo unutra u Bosni i Hercegovini, ali ne prihvatamo da neko derogira naša prava, kao što je to nasiljem činio viski predstavnik, tvrdeći kako je ono navodno ustao, tvrdeći kako je uvijek ili iza njih je sila koju mi moramo da poštujemo. Znate, uvijek sili prođe neko vrijeme, imate uvijek vrijeme imate za nešto i nevrijeme imate za nešto. Tako da ovo je mjesto gdje ne možemo da se polemiše oko toga da li će biti održan referendum, naravno hoće. A ovo direktno na vaše pitanje. Naravno da je ostalo u kontinuitetu, znači od novembra mjeseca do januara, kada je formirana zvanično iz forme Srpske Republike Bosne i Hercegovine, kada je 9. januara formirana Republika Srpska, to je bio dio kontinuiteta u pokušaju da se očuva stabilnost i mir. I moram da kažem da tog 9. januara 1992. godine u Bosni i Hercegovini je vladao mir i da Bosna i Hercegovina je bila mirna. Unilateralnim akcijama Bošnjaka i tada Hrvata proglašena je nezavisnost Bosne i Hercegovine, a onda je to bila i objava naravno sukoba ovdje. Dokaz da Bosna i Hercegovina takva kakva je proglašena u martu mjesecu strane Alije Izetbegovića nije mogla da preživi je upravo Dejtonski sporazum. I u tom pogledu sve ima svoj kontinuitet. Republika Srpska je dakle u tom kontinuitetu i Dejtonskom sporazumu ušla sa teritorijom, efektivnom vladom i narodom koji voli takvu republiku. Prema tome sve elemente da bude samostalna država Republika Srpska imala već i od početka, od 1992. pa do 1995.